Očigledno da su ovi argumenti zaboljeli gospodina Sekulića i treba da ga zabole s razlogom, jer govori se o katastrofalnoj privrednoj situaciji u Crnoj Gori. Da bi još pojačali tu priču, koliko je katastrofalno stanje, gdje svi vi zajedno s naše lijeve strane doprinosite tome, stara priča oko javnog duga, dok smo bili u zajedničkoj državi, iznosio je 700 miliona evra, danas javni dug iznosi 2 milijarde i 700 miliona evra, imamo povećanje, znači javni dug je porastao za 2 milijarde, a bruto domaći proizvod je povećan za 1 milijardu 300 miliona. Ako uzmemo u obzir tekuće cijene u računanju bruto domaćeg proizvoda, mi dolazimo do podatka da je bruto domaći proizvod za 10 godina u Crnoj Gori povećan za manje od 500 miliona evra. Gospodine Sekuliću, kad nabrojate te podatke, zaboravite jednu vrlo važnu stvar, da Crna Gora ima najveću stopu nezaposlenosti u regionu. U Crnoj Gori ima svega 180.000 zaposlenih. Podijelite to sa brojem punoljetnih građana ili sa ukupnim brojem građana, pa ćete dobiti odnos najlošiji u čitavom regionu. I jedno vrlo konkretno pitanje, pošto se vidi koliko je broj zaposlenih mali, šta je sa 40.000 radnih mjesta koje je obećao bivši premijer, a koje vi nikad nećete ispuniti? Ako je Privredna komora uspješna i na ovaj način štiti interese privrednih subjekata i na ovaj način doprinosi razvoju privrednog okruženja, bolje da je nema. Treba da se samo raspustite. Ovi pokazatelji su neumitni. Sramota je za privredu Crne Gore da je njen izvoz 40 puta manji od izvoza Srbije ili gotovo 80 puta manji od izvoza Slovenije. To dovoljno govori o kvalitetu privrede, o kvalitetu naših proizvoda. Čega ste se god dohvatili, sve ste uništili.